U okviru projekta Evropska nedelja sporta 30. maja održana je olimpijska čarolija u mestu Umčari. U predivnom prirodnom ambijentu, ranča udaljenog nekih 35 km od Beograda, posetioci su imali priliku da se oprobaju u zabavno-sportskim igrama. Druženje, sport, kreativne radionice, oslikavanje lica u olimpijskom duhu, fotosafari, odbojka, fudbal, stoni tenis, badminton, samo su deo programa koji je trajao skoro 7 sati. Deci je sigurno bilo najzabavnije, ali su se i odrasli sjajno proveli. Cele porodice učestvovale su u aktivnostima. Za svakoga je tu bilo po nešto. Neki su trenirali uz aplikaciju Olimpijskog komiteta Srbije Treningo. Drugi su uživali u razgovoru i navijanju, a potom su odlazili na jahanje, birali tradicionalne i neke malo neobičnije sportove i igre. Sreća nakon pobede, pa makar i u nadvlačenju konopca, bila je očigledna, ali je fair play i poštovanje protivnika uvek bilo u prvom planu. Evropska nedelja sporta je događaj pokrenut od strane Evropske komisije. Cilj je da se građani podstaknu na bavljenje fizičkom aktivnošću bez obzira na godine ili fizičku spremnost. Važna je i edukacija ljudi o zdravom načinu života. Projekat je sufinansiran sredstvima Evropske unije Erasmus+. Olimpijski komitet Srbije kao nacionalni koordinator za Srbiju uz podršku Ministarstva omladine i sporta nastavit će da i u buduće promoviše akcije gde je cilj da građani budu aktivni, što je i slogan Evropske nedelje sporta – Be Active. Slogan Be Active, odnosno Budi aktivan, je očigledno dobro prihvaćen i na ovoj olimpijskoj čaroliji u Umčarima.